Najvažniji stepen u sprječavanju ozbiljnih slučajeva korupcije, nacrt zakona o sprječavanju sukoba interesa u parlamentarnoj proceduri nalazi se od oktobra prošle godine. Da je zaživio među vremenu, rad političara bi bio transparentan. Iskorijenjen bi bio nepotizam, spriječeno bi bilo dupliranje funkcija, ali bilo bi i polazna osnova za borbu protiv kriminala i korupcije. I upravo zbog toga je jako važno bilo da se unaprijedi zakonski okvir za sprečavanje sukoba interesa u Bosni i Hercegovini, imajući u vidu da on ne pruža gotovo nikakvu osnovu za sprečavanje ovih neprimjerenih uticaja privatnih interesa na donošenje odluka i za sprečavanje daljih opasnijih vidova korupcije. Na nivou Bosne i Hercegovine do sada je svojevrstan nadzor imala komisija, ali sačinjena od parlamentaraca, koji ne mogu biti objektivni u utvrđivanju sukoba interesa samih sebe i svojih partijskih kolega. U pomoć su pristigli međunarodni predstavnici nevladine organizacije, koji su se i ovaj put uvjerili u prekomplikovan politički sistem u Bosni i Hercegovini. Sama procedura je toliko iskomplikovana, zapravo je oddaje se utisak da čak ni oni koji su bili predlagači zakona nisu dovoljno učinili da on bude pravovremeno i usvojen. I sada ćemo, dakle, opet se izgubilo mnogo vremena, iako je i Evropska unija upozoravala da se on mora unaprijediti i dala pozitivnu ocjenu na ovaj nacrt zakona, on i dalje nije usvojen. S obzirom na to da kreće sezona godišnjih odmora pa i da traje izborna kampanja, brojni zakoni i inicijative ostaće i u narednom periodu na čekanju. Svjesni su i državni parlamentarci da je moglo bolje, ali za sporost u radu i česte blokade uvijek su krivi drugi. Mi imamo još dvije sjednice parlamenta. S obzirom na one scenarije koje ste vidjeli stalnog traženja pauze, ja ne znam da li ćemo završiti još jednu. Ko je odgovoran? Pa odgovorni su oni koji ne poštuju volju građana, birača i služe se poslovnikom da bi vršili opstrukciju. Da nije bilo aktivnosti parlamentaraca pojedinačno i da je sve zavisilo od vijeća ministara, ja mislim da bi parlament radio upola manje i da bi bilo sjednica koje nemaju dnevni red, jer vijeće ministara u ovom mandatu je apsolutno podbacilo i apsolutno iznevjerilo sva očekivanja, pa čak i poslanika iz vladajućih stranaka koji su im dali povjerenje. Kako kažu, brojna obećanja data prije 4 godine nisu ispunjena. Nije samo borba protiv korupcije i kriminala. Obećani kandidatski status ponovo se obećava. 100.000 ljudi još nije zaposleno, a pred ove izbore samo se cifra povećava. Naplata obećanja mogla bi stići za 3 mjeseca, tačnije u nedjelju 7. oktobra.